U nezapamćenoj poplavi, kada su bujični vodotokovi napravili ogromne probleme u gotovo svim mesnim zajednicama na kraljevačkoj teritoriji, početkom juna 2019. godine porušeno je i preko 40 mostova. U toku poplava naš grad posetio i predsjednik Republike Aleksandar Vučić i rekao stanovnicima zaseoka i sela kojima je pristup kućama bio otežan ili potpuno nemogućen da će do kraja tekuće godine većina mostova početi da se obnavlja. Prvobitno je bilo predviđeno da se izgradi 23 mosta, uglavnom lokalnog ili pristupnog karaktera, koji su teško oštećeni. Lokalna samouprava uradila je svoj deo posla, a inženjeri javnog preduzeća za uređenje građevinskog zemljišta izvršili su neophodna merenja, hidrološke studije i snimanje terena kod 19 većih mostova, a čija je izgradnja u nadležnosti javnog preduzeća Putevi Srbije. O ovoj temi govori gradonačelnik dr. Predrag Terzić. Znate sami da je grad Kraljevo pretrpeo velike materijalne štete u poplavama koje su se dogodile 3. juna 2019. godine. Nakon toga, komisije koje su izašle na teren utvrdile su velika oštećenja ne samo na putevima, već i na mostovima. Mi smo kao grad obezbedili dovoljnu količinu građevinskog materijala, betona i gvožđa, kako bi uz pomoć građana izvršili rekonstrukciju manjih mostova, koji nekada vode do samo dve ili tri kuće. Uz nadzor naše javno preduzeće za uređivanje građevinskog zemljišta, ovaj posao je izvršen. Dobili smo i kritike u tom smislu da smo rekonstruisali mostove koji su nekada vodili do dve ili tri kuće, ali morate shvatiti da ti ljudi imaju pravo da rade, da odlaze na posao, deca da odlaze do srednjih škola i osnovnih škola, mala deca da stignu do vrtića, a penzioneri i ljudi koji su bolesni imaju samo taj put i samo taj most kako bi stigli do lekara. Što se tiče većih mostova, bilo je neophodno da naše javno preduzeće za uređivanje građevinskog zemljišta izvrši merenja puta pre i posle mosta, da izvrši merenja reke, odnosno potoka na kom se nalazi taj most. Nakon toga hidraulična merenja su izvršili ljudi iz Instituta za puteve, nakon čega će izvršiti i projektovanje ovih mostova, a javno preduzeće Putevi Srbija će biti izvođač radova. Nakon završetka svih projekata u saradnji sa Institutom za puteve, očekuje se dobijanje građevinske dozvole kako bi Putevi Srbije što pre započeli izgradnju ovih mostova, najverovatnije u januaru 2020. godine.